Sapna je mala općina na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine. Kao općina ponovo je počela da egzistira 18. marta 1998. kada se u skladu sa odlukom Parlamenta Federacije po prvi put sastalo prijelazno općinsko vijeće. Općina Sapna je jedna od 13 općina Tuzlanskog kantona i pokriva područje od 118 kvadratnih kilometara, a prostire se na istočnim obroncima planine Majevice i u gornjem toku rijeke Sapne. Središte općine smješteno je uz rijeku Sapnu i siječe ga regionalni put Zvornik-Priboj, a nalazi se na nadmorskoj visini od 147 metara. Sapna je i kroz historiju imala svoju autonomnost u najranijem periodu Bosne i Hercegovine. Ljudi su na ovim prostorima živjeli još od najstarijih vremena, a Sapna se kao administrativno-teritorijalni pojam spominje još u periodu srednjeg vijeka, kada se današnje područje općine Sapna spominje kao Župa Sapna, što je u to vrijeme označavalo područje koje je postojalo kao jedna autonomna cjelina. Brojni su historijski dokazi aktivnog življenja stanovništva na ovom području, a najkarakterističniji su srednjovjekovni stećci i mezarja iz osmanskog perioda, koji se nalaze na nekoliko lokacija. U osmanskom periodu Sapna se spominje kao nahija koja pripada Zvorničkom Sandžaku, a za vrijeme austrougarske vlasti Sapna je bila dio Zvorničkog Kotara ili Sreza, a tako ostaje i u Kraljevini Jugoslaviji. I nakon Drugog svjetskog rata Sapna ima status općine, koji se zadržava sve do 1958. godine, kada se gasi Zvornički Srez i priključuje Tuzlanskom Srezu, a teritorija općine Sapna se pripaja općini Zvornik. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. područje današnje općine Sapna izloženo je velikim vojnim napadima srpsko-crnogorskog agresora i srpskih domaćih paravojnih formacija, ali zahvaljujući hrabroj i odvažnoj borbi boraca i naroda ovih krajeva, ova teritorija je odbranjena, pa je Dejtonskim mirovnim sporazumom teritorija bivše opštine Zvornik podijeljena na opštinu Zvornik u RS-u i slobodnu teritoriju od koje je nastala današnja općina Sapna u Federaciji. Ovo područje je iz rata izašlo potpuno devastirano i porušeno i nije postojao objekat koji nije pretrpio oštećenja. Međutim, vrijedni narod i lokalno rukovodstvo sa ovog područja odmah je nakon prestanka ratnih dejstava pristupio aktivnostima obnove razrušenih i uništenih stambenih i infrastrukturnih objekata.
Za nekoliko godina izvršena je obnova ratom oštećenih i porušenih objekata, a izgrađeni su i mnogobrojni novi objekti, a kako je vrijeme odmicalo Sapna je sve više dobijala jedan novi i moderniji izgled. U tom postratnom periodu brzo su obnavljane zdravstvene institucije, institucije obrazovanja, izgrađena nova elektro- i telekomunikacijska mreža, vodovodna i kanalizaciona infrastruktura, obnovljeni i novoizgrađeni brojni vjerski objekti i šehidska spomen obilježja. Izgrađen je i objekat općinske uprave u kojem građani općine Sapna brzo i efikasno ostvaruju svoja prava iz nadležnosti lokalne samouprave. Izgradnjom 14 km potpuno novog regionalnog puta Kalesija-Sapna, općina se povezala sa središtem kantona i ostalim dijelom federacije. Posebno aktivni radovi u pogledu rekonstrukcije i izgradnje novih infrastrukturnih objekata na ovom području bili su posljednjih nekoliko godina. Izvršena je rehabilitacija dijela regionalnog puta Kalesija-Sapna u ukupnoj dužini od preko 8 km, a izgradnjom dijela regionalnog puta Sapna-Priboj u dužini od 15 km napravljena je kraća veza sa distriktom Brčko i Europskom unijom, te su stvoreni preduslovi za razvoj privrede i turizma, posebno na prelijepom jezeru Snježnica, koji jednim dijelom teritorijalno pripada općini Sapna. Za rekonstrukciju i izgradnju regionalnih puteva na prostoru općine Sapna samo u posljednjih nekoliko godina investirano je oko 8 miliona konvertibilnih maraka. Tokom posljednjih 10 godina izgrađeno je ili je izvršena rekonstrukcija oko 60 km lokalne putne infrastrukture, tako da su gotovo sve mjesne zajednice povezane sa sjedištem općine kvalitetnim asfaltnim kolovozom, a sanirana su i brojna klizišta koja su ugrožavala lokalnu putnu infrastrukturu. Uz sufinansiranje građana asfaltirane su i gotovo sve ulice i sokaci, čime je većini mještana naših naselja olakšan pristup svojim domovima, a za ove namjene investirano je više od 5,3 miliona konvertibilnih maraka. Posljednjih godina poseban problem stanovništva općine Sapna bio je nedostatak dovoljnih količina pitke vode, te su vođene intenzivne aktivnosti na rješavanju tog problema. Nakon hidrogeoloških istraživanja i izgradnje Arteškog bunara na lokalitetu Skenderuša, prošle godine izgrađena je i pumpna stanica, a pri kraju su radovi izgradnje potisnog cjevovoda i priključivanja ovog izvorišta na vodovodnu mrežu. Pored ovih projekata izvršena je i rekonstrukcija vodozahvata Orlovski potok. Izgrađen je novi rezervoar pitke vode u Kovačevićima, te taložnik i gravitacioni brzi filter u Vitinci. Realizacijom ovih projekata problem vodosnabdijevanja građana općine Sapna je bar za sada gotovo pa riješen. Pored dovodnje pitke vode, vođene su aktivnosti i oko kvalitetne odvodnje otpadnih voda i regulacije vodotoka, kako bi se u vrijeme većih prirodnih padavina spriječila pojava klizišta ili poplava. S tim u vezi posljednjih nekoliko godina izgrađeni su kanalizacioni kolektori za naselja Podgajnica, Vitinca, Kovačevići, Međeđa, Žuje, Šarci. Izvršena je regulacija korita Barnog potoka, u toku je realizacija projekta regulacije Grabovičkog potoka, a posebno značajan projekat je produžetak regulacije i uređenje korita rijeke Sapne, čime je, kako se do sada u nekoliko navrata pokazalo, spriječeno plavljenje općinskog središta i velike materijalne štete. Za projekte vodne infrastrukture samo u posljednjih nekoliko godina uloženo je oko 3,4 miliona konvertibilnih maraka. Tokom nekoliko posljednjih godina područje općine Sapna konstantno je bilo jedno veliko gradilište. Obnavljali su se i izgrađivali novi objekti koji već služe ili će uskoro služiti svojoj svrsi i građanima općine Sapna. Izgrađene su 2 zgrade za socijalno stanovanje sa 27 stambenih jedinica u kojima su smještene porodice iz kolektivnih centara i socijalno ugrožene porodice. Završena je prva i druga faza izgradnje proizvodno-poslovnog objekta kod Sapanjske pijace, a tokom godine očekuje se nastavak, odnosno završetak radova na ovom projektu. Završeni su svi radovi na izgradnji sportske dvorane u Sapni, izgrađen je kulturno-sportski i rekreacioni centar Johak, šetnica u centralnom dijelu općine, a u toku je izgradnja i multifunkcionalnog doma kulture. Pored ovih projekata realizovano je i na desetine manjih projekata izgradnje ili adaptacije sportskih, obrazovnih, zdravstvenih i drugih objekata. Za ove projekte u nekoliko posljednjih godina investirano je više od 5,5 miliona maraka. Da bi prostor općine Sapna sijao i tokom noći, za samo par godina izgrađena je javna ulična rasvjeta LED tehnologije u Vitinci, Kovačevićima, Nezuku, Kobilićima, Sapni, Kraljevićima, Godušu, Zaseoku i Međeđi.
Za realizaciju ovih projekata investirano je oko $500.000 konvertibilnih maraka, a u skorijoj budućnosti očekuje se osvjetljivanje i ostalih naselja sa prostora općine Sapna. Da općina Sapna čuva sjećanje na herojstvo boraca i naroda ovog područja, dokaz su obilježavanja najznačajnijih datuma i događaja iz odbrambeno-oslobodilačkog rata. Svake godine prigodnim programom obilježava se godišnjica formiranja herojske 206. Viteške brdske brigade, a posebna pažnja posvećuje se obilježavanju sada već tradicionalne manifestacije Dani odbrane Sapne, koja je u čast heroja i vitezova ovog područja popraćena obilaskom šehidskih spomen obilježja i bogatim kulturno-vjerskim sadržajima. U cilju trajnog sjećanja na herojstvo boraca i naroda ovih prostora, tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995. godine izgrađeno je centralno spomen obilježje poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Realizovan je i projekat izgradnje i uređenja spomen sobe u Godušu, koja će također služiti trajnom sjećanju na herojstvo boraca Armije Bosne i Hercegovine i naroda ovih krajeva, a izvršena je rekonstrukcija nekoliko lokalnih šehidskih spomen obilježja. U narednom periodu u planu je rekonstrukcija spomen obilježja podignutom na mjestu pogibije heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Hajrudina Mešća, kapetana Hajre, te šehidskog spomen obilježja u Vitinci. Zahvaljujući saradnji majevičkih općina Sapna, Teočak, Čelić, Lopare i Ugljevik, na prostorima općine Sapna, odnosno na području čitave planine Majevice i njenim obroncima, realizuje se ne tako vidljiv, ali najveći i najskuplji projekat. Radi se o projektu oslobađanje minsko sumnjivih površina u Bosni i Hercegovini, regija Majevica 2022-2024. godina, koji je vrijedan čak 9,5 miliona eura, a finansira ga Savezna Republika Njemačka. Ovo je jedan od najznačajnijih projekata koji se realizuje u saradnji 5 majevičkih općina, ali ne i jedini. Zahvaljujući ovoj saradnji realizovano je još nekoliko sitnih projekata, a u budućnosti je planirana saradnja oko realizacije brojnih projekata vezanih posebno za poboljšanje turističkih potencijala i ponude. U cilju zaštite i spašavanja stanovništva i dobara, općina Sapna je formirala dobrovoljno vatrogasno društvo, izvršila je obuku članstva te nabavku vatrogasnog kamiona, vatrogasnog vozila i druge vatrogasne opreme, čija vrijednost iznosi oko 200.000 maraka, tako da su sapanjski vatrogasci solidno opremljeni za djelovanje u svakom trenutku i gotovo na svakom dijelu općine. Općina Sapna je u skladu sa svojim mogućnostima redovno pružala podršku pojedincima, institucijama i udruženjima lokalnog karaktera. Kroz dodjelu stipendija i stručno usavršavanje vršena je podrška obrazovanju mladih, a kroz novčana izdvajanja vrši se poticaj rađanju djece te za poljoprivrednu proizvodnju. Završetkom izgradnje sportske dvorane u Sapni te rekonstrukcijom postojećih sportsko-rekreacionih objekata i izgradnjom novih stvorili su se uslovi za bolji razvoj sporta, ali i organizovanje raznih sportskih i kulturnih manifestacija. Sada već tradicionalne manifestacije Sapanjsko ljeto i Dani jabuke i pekmeza iz godine u godinu postaju prepoznatljiv brend, kao i mnogobrojne manifestacije koje njeguju duhovnu i svjetovnu muziku, te tradicionalnu bosansku sevdalinku, a koje uz punu podršku lokalne vlasti organizuju Bošnjačka zajednica kulture Preporod Sapna ili Medžlis islamske zajednice Zvornik. Zasluge za realizaciju brojnih projekata i unapređenje općeg stanja na prostoru općine Sapna pripadaju svima koji su na bilo koji način doprinijeli da do njega dođe. To se prije svega odnosi na vijećnike općinskog vijeća Sapna, općinsku administraciju te predstavnike općine Sapna u višim nivoima vlasti, ali i mnogobrojne prijatelje Sapne koji su pomogli da se mnogobrojni projekti realizuju. Zasluge pripadaju i građanima općine Sapna, kako onima koji stalno borave na ovim prostorima, tako i onima koji privremeno rade u inostranstvu, koji svojim vrijednim i poštenim radom izgrađuju svoje domove, ali i ovaj prostor, čime uljepšavaju kompletan arhitektonski ambijent. I u narednim godinama očekuje se realizacija mnogobrojnih projekata koji će koristiti građanima općine Sapna, ali kao i u mnogim drugim lokalnim zajednicama, posebno onim rubnim ili manjim sredinama, odlazak mladih je posebno izražen. Kroz insistiranje na ravnomjernom teritorijalnom zapošljavanju u institucijama koje finansira kantonalna vlada, zaposlenje je širom kantona našlo oko 200 mladih sa ovog područja, ali to svakako nije dovoljno. Rješavanje ovog problema i zaustavljanje trenda odlaska mladih prevazilazi mogućnosti jedne male lokalne zajednice, kao što je Sapna, te se nadamo da će viši nivoi
vlasti iznaći način i modalitet da se ovaj trend zaustavi. Završetak izgradnje proizvodno-poslovnog objekta i izgradnja novih takvih objekata, pronalazak investitora, pokretanje proizvodnih procesa svakako je jedan od načina zapošljavanja mladih i njihovo zadržavanje na prostoru općine Sapna, za koje se nadamo da će u skorijoj budućnosti biti i ostvareni.